U Sremskom okrugu registrovano je 26.013 nezaposlenih lica, od čega je 13.005 žena. 2804 lica koje su privremeno nesposobna ili nespremna za rad i 486 lica kojima miruju prava po zakonu. U odnosu na prethodni mesec beleži se blagi pad broja nezaposlenih lica za 1,09%. Najveći broj nezaposlenih lica na evidenciji čeka na zaposlenje od 1 do 2 godine. Sljedeća kategorija su lica koja čekaju na zaposlenje od 3 do 5 godina. Najveći broj lica na evidenciji ima prvi stepen stručne spreme, 33,36%, zatim su lica sa četvrtim stepenom, 25,96% i trećim stepenom stručne spreme, 24,55%. Lica sa završenim fakultetom čine 5,80% od ukupnog broja nezaposlenih lica. Gledavši po opštinama Sremskog okruga, najveći broj nezaposlenih ima Sremska Mitrovica, zatim Ruma, Inđija, Stara Pazova i Šid. Najmanji broj imaju opštine Irig i Pećinci. U toku novembra 2014. godine registrovano je ukupno 131 prijava za slobodna radna mesta. Broj se odnosi na slobodne poslove kod poslodavca koji su želeli da Nacionalna služba za zapošljavanje, filijala Sremska Mitrovica, posreduje u zapošljavanju. Broj ukupnog zapošljavanja je veći s obzirom da poslodavci koji ne žele posredovanje Nacionalne službe za zapošljavanje više nemaju zakonsku obavezu prijavljivanja slobodnih poslova. S evidencije nezaposlenih lica u toku novembra 2014. se zaposlilo 638 lica, od čega je 313 žena. Najveći broj zapošljavanja sa evidencije je na području opštine Sremska Mitrovica, Ruma, Stara Pazova, Šid, Inđija, Pećinci i Irig.